kada je Velika Britanija prihvatila odgovornost za izradu nacrta rezolucije o Srebrenici, znali smo i rečeno nam je da će to biti težak zadatak koji će čak i podrazumijevati i određeni rizik. Napisao je na svom blogu ambasador Velike Britanije u Bosni i Hercegovini, Edward Ferguson. Velika Britanija zajedno sa kolegama iz Ujedinjenih nacija vjeruje da ovu godišnjicu genocida treba obilježiti na obazriv i dostojanstven način. To ćemo zajednički nastojati da učinimo tokom rasprave i pripreme teksta rezolucije u Njujorku, piše ambasador. Mnoge drage porodice širom Bosne i Hercegovine, Srpske, Bošnjačke, Hrvatske i druge, ostale su bez očeva, majki, braće, sestara, sinova i kćeri. Njihov bol je nama nedokućiv, ali sam broj žrtava organizovanog ubijanja u Srebrenici je bez premca i mora biti predmetom posebne pažnje i pomena. Ovaj događaj ima poseban značaj za same Ujedinjene nacije. U svom izvještaju nakon ovog događaja Kofi Annan, tadašnji generalni sekretar, priznao je da su Ujedinjene nacije pogriješile i da nisu učinile dovoljno da spriječe ubijanje. Ova godišnjica je i značajan trenutak u kojem će Ujedinjene nacije sagledati svoju prošlost i osigurati da se iz prošlosti izvuku pouke za budućnost, navodi se u blogu. Većina komentara proteklih dana usmjerena je na riječ genocid. Međutim, važno je shvatiti da bez obzira koliko je to pitanje možda sporno na domaćoj političkoj sceni u Bosni i Hercegovini, Unutar međunarodne zajednice ne postoje ozbiljne dvojbe o ovom pitanju. Dva nezavisna međunarodna suda u kojima rade neki od najiskusnijih sudija svijeta u nekoliko su navrata potvrdila da ovaj događaj odgovara pravnoj definiciji genocida. Kako se bliži godišnjica svi politički lideri u regiji pažnju trebaju usmjeriti ne na politiku, već na ljudsku tragediju i to ne samo Srebrenice, već cijelokupnog rata. Rezoluciju treba shvatiti kao poticaj 20 godina nakon rata da se krene naprijed sa procesom pomirenja i da se suoči sa prošlošću, naveo je Ferguson.